Treću nagradu dobila je Ružica Tomić iz Pančeva za priču Koje bi bilo, ali ne bilo. U njeno ime nagradu će preuzeti njen sin. Izvolite. Drugu nagradu na ovogodišnjem konkursu osvojila je Slavica Rakčević iz Beograda za priču Život. Slavica je danas sa nama, izvolite. I najbolju kratku priču Pirota ove godine napisala je Helena Šćopulović iz Negotina i to je priča pod nazivom Šta rade sladoleđije tokom zime. Gospođa Šćopulović danas nije sa nama, ali će joj svakako nagrada biti dostavljena naknadno.